posljednjeg dana Red Campa koji je trajao 5 dana u etnokatunu Štavna u kojem je učestvovalo preko 80 polaznika iz preko 24 zemlje, učešće u diskusiji uzeo je potpredsjednik vlade i ministar vanjskih poslova i integracija gospodin Igor Lukšić. Lukšić se obratio prisutnima, istakao značaj ulaska Crne Gore u NATO-u i osvrnuo se na sva aktualna dešavanja koja potresaju posljednjih mjeseci Ukrajinu. Također, po njegovim riječima, sam Red Camp u mnogome doprinosi da se razmijene mišljenje i iskustva zemalja koje su članice NATO-a i onih koje to nijesu i da na osnovu toga u mnogome možemo zaključiti šta zapravo NATO integracije predstavljaju za Crnu Goru. Ja sam iskoristio priliku da učesnicima kampa prezentiram moje viđenje stvari kada je u pitanju aktualni trenutak integracija kako u Evropsku uniju, tako i NATO, jer mi doživljavamo taj proces krajnje kompatibilnim ili ta dva procesa kompatibilnim, komplementarnim. To je dio jedne u suštini iste priče, ako pogledate iskustvo praktično svih zemalja koje su nekada pripadale tom bivšem istočnom socijalističkom bloku, oni su danas sve i u NATO-u i u Evropskoj uniji, i to nije slučajno, jer u našem prostoru NATO je važan, na našem prostoru NATO je važan da bi obezbijedili sigurnost. Nažalost, Ukrajina je jedna izuzetno kompleksna priča. I očigledno je da su neke greške napravljene i unutar Ukrajine i da su vjerovatno i u Europskoj uniji napravili neke greške i nesumnjivo da su i u Moskvi pravili određene greške. I na kraju smo došli u situaciju u kakvoj se nalazimo. Dakle, nalazimo se u najkompleksnijoj bezbjednosnoj, rekao bi, krizi koja je dobila novi sadržaj obaranjem nesretnim jučatog putničkog aviona koji zaista je zastrašujući događaj. Dakle, da se danas u Evropi u 21. vijeku, kada, dakle, umjesto da razgovaramo o temama koje postiču dalju saradnju, koje postiču traženje zajedničkog odgovora na mnoge izazove sa kojima se svijet suočava, mi zapravo u situaciji smo se vratili decenijama unazad. Ministar, koji je već imao zakazane sastanke, ipak je izdvojio vrijeme da odgovori na mnogobrojna pitanja učesnika. Direktor Alfa centra, gospodin Dedović, kazao je da nakon 5 dana druženja u prirodi Andrijevice i bez obzira na kišu i hladno vrijeme, kamp je protekao po predviđenom planu i programu. Ovdje, ispod komova, na ovoj nadmorskoj visini, mislim da smo još jednom na praktičnom primjeru dokazali šta znači članstvo u jednom kolektivnom sistemu bezbjednosti kakav je NATO. 80 mladih ljudi iz 24 zemlje. Ovdje su se prvi put upoznali. Ovdje su zajedno mnogo toga u ovim uslovima planinskim, kišovitim, naučili da međusobno se poštuju, razumiju, uvažavaju, da koordiniraju i da zajednički idu ka boljoj budućnosti i regiona i Crne Gore. Ove godine imali su priliku da razgovaraju sa ukupno 36 predavača, da čuju različite aspekte i stavove prema članstvu u NATO. A osmi po redu Red Camp, po riječima organizatora, bit će održan također u nekoj od opština na sjeveru Crne Gore.